Ministar prosvete i kulture Republike Srpske Željka Stojičić i ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Željko Budimir potpisali su trilateralni sporazum u saradnji sa Tuljskim državnim pedagoškim univerzitetom Lav Tolstoj. Osnovni cilj je jačanje saradnje u svim oblastima, a već vidljivi rezultati jesu centri za učenje ruskog jezika. Srpski i ruski narod trajno vezuje zajednička istorija, poručio je rektor Tuljskog univerziteta Konstantin Podrezov. Republika Srpska realizacijom trilateralnog sporazuma, osim specifičnih karakteristika ruske kulture, upoznaće se i sa jezikom. Radi se kako o razvoju predavanja ruskog jezika na teritoriji Republike Srpskoj, tako i o realizaciji u punom kapacitetu zamašnih, obrazovnih i kulturnih projekta u sferi razmene na teritoriji Republike Srpske sa Ruskom federacijom. Sve više studenta iz Rusije dolaze u Republiku Srpsku i više centrova srpske kulture i srpskog jezika se otvara na univerzitetima u Ruskoj federaciji. Glavni cilj jeste jačanje bratske saradnje na obostrano zadovoljstvo kako Republike Srpske, tako i Ruske federacije, poručeno je iz Ministarstva prosvjete i kulture. Ono što slijedi u narednom periodu jeste pohađanje kurseva ruskog jezika u osnovnim i srednjim školama Republike Srpske. To je jedan od projekata koji su nam ponudili sa Tuljskog univerziteta. Poznavanje jezika i kulture znači poznavanje mentalnog koda jednog naroda. Ministarstvo za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje kao i Ministarstvo prosvete i kulture daje maksimum da ruski jezik se vrati na ono mjesto gdje i treba da ga ima kao jedan od jezika, kao što je rekao poznati filozof u Republici Srpskoj Oleg Soldat, tehnički jezik istine. A poznavanje sopstvene istorije i istine osnovni je preduslov za opstanak kako društva, tako i Republike.